Izrazito mi je drago da mogu pozdraviti sve prisutne na početku naše manje znanstvene konferencije Sekularizacija i laicizacija europskog društva i politike, na kojoj imam čast da pozdravim cijenjene profesore. Ovdje su prisutnog profesora Jean-Paul Villema iz Pariza i tu je naš kolega dr. Boris Havel koji je kod nas uspješno pripremio doktorski rad. Dans ce préambule, on reconnaît que les valeurs démocratiques auxquelles l'Europe est attachée s'inspirent aussi, entre autres, d'héritage religieux. Alors que dans le préambule de la Charte des droits fondamentaux de l'Union européenne, on avait employé l'expression « consciente de » au lieu de « s'inspirant de ». Et le préambule de la Charte des droits fondamentaux avait même provoqué une querelle franco-allemande, le gouvernement français pensant politique au pouvoir religieux, ou bien sur les limites signifiées par le religieux au pouvoir politique, les conflits qui peuvent émerger entre autorités politiques et autorités religieuses manifestent des tensions significatives et productives en démocratie. Ces conflits protègent la société aussi bien contre le risque de la domination spirituelle du politique que contre le risque de la domination temporelle du religieux. Ils empêchent toute imposition unilatérale et exclusive d'une vision du monde, qu'elle soit séculariste ou religieuse. Telle est la laïcité dans toute sa radicalité. Et c'est bien parce qu'il y a eu en Europe une sécularisation du politique et une laïcisation au sens de décléricalisation du religieux qu'instances politiques et religieuses peuvent gérer leurs relations et leurs conflits sans retomber nécessairement dans une lutte de domination. L'Union européenne est bien un laboratoire des relations entre État et religion. Je vous remercie. Merci beaucoup, monsieur le professeur. Ja ću nastaviti na hrvatskom jeziku i govorit ću u nastavku u ovoj prvoj sesiji isto jedan dio onoga što smatram važnim za pojmove sekularizacije i laicizacije, odnosno uloge koju na ovom nivou može imati politički sustav Europske unije. Ferrara drži da je moguće definirati politički sekularizam kao vršenje legitimne upotrebe sile prema sekularnim normama, kao slobodno vjeroispovijedanje i vršenje kulta ili odsutnost vjeroispovijedanja te kao odvajanje crkve i države, što se djelomično poklapa s pojmovima laicité u francuskom, laicità u talijanskom, laicidad u španjolskom, koje se u hrvatskom jeziku prevode pojmom laičnost. Prvi pokušaj definiranja sekularizacije, dakle, započeo je već 1955. s američkim sociologom Faucem, kojemu se činila kao opći društveni proces, pod čiji utjecaj dolaze ne samo religijske, nego također gospodarske i političke ustanove. Najkraće, sekularizacija je ime za povijesni proces opadanja društvene važnosti religije. U Ustavu se više ne spominje ni riječ Bog, ni historijski preopterećena riječ narod. Tradicionalna teorija prava ostala je bez riječi, a stari pojmovi postali su preuskima za prikazivanje tekućih političkih procesa, a nove takozvane postmoderne malo tko uzima ozbiljno zbog njihove navodne kaotičnosti. Ja bih govorio nešto o sekularnom identitetu i njegovu utjecaju na Židove u 20. stoljeću. Jasno je da sekularizacija znači opadanje društvene važnosti religije. Ona ne znači nužno da svaki pojedinac u tom društvu postaje sekularan. Čim je religija, čim je ta religijska pripadnost prestala biti glavna okosnica identiteta, i kršćani su počeli na Židove gledati blagonaklonije. Dakle, imamo maskilim Židove koji prihvaćaju načela sekularizma i koji također kažu, ako religija više nije
odrednica moga identiteta, onda je odrednica nešto drugo i sad se u tom segmentu židovstva javljaju dvije skupine. Prvi su bili Židovi koji su zagovarali asimilaciju. S druge strane, jedan dio drugih Židova se opredijelio za pokrete koji su se javljali i koji su bili na određeni način, možemo reći, kozmopolitski. Sve više i više njihov identitet postaje europski, a ne židovski. Amos Oz, primjerice, ne znam, čuli ste za Amosa Oza, ovog poznatog, nedavno je bio izraelskog pisca, ali tako, u svojoj knjizi Priča o ljubavi i tmini, primjerice, govori o tome kako su prije Drugog svjetskog rata u Europi najveći europljani bili Židovi. Jer su se među drugim narodima stvarali nacionalni i nacionalistički pokreti, dok su Židovi svejednako prijanjali uz taj koncept europejstva, da tako kažem, sa njegovim humanističkim i zapravo više intelektualnim, kulturnim karakteristikama, a ne religijom.